Pripreme za dženazu u Memorijalnom centru Srebrenica 11. srpnja skoro su završene. Ove godine će biti ukopana najmanje 161 žrtva genocida. Memorijalni centar je uređen i spreman za ovogodišnji ukop žrtava srebreničkog genocida, kažu iz organizacionog odbora. Mi smo usvojili konačni program gdje aktivnosti su već počele od 26. juna i trajaće do 2. augusta sa zadnjom aktivnošću koja će biti otvaranje u ratu porušene džamije u mjestu Daljegošta. U odnosu na protekle godine program se nije mnogo promijenio, a novost je da u okviru programa nisu planirana obraćanja i govori. Dinamika o glavnih aktivnosti koje se provode svake godine, marš mira iz Nezuka, marš mira iz Žepe, biciklistički maraton iz Bihaća, Beograda, ultramaraton iz Vukovara, to su neke ove bitnije aktivnosti. Ove godine bit će ukopana najmanje 161 žrtva. Prema informacijama iz Centra za identifikaciju u Tuzli, ovaj broj se neće znatno mijenjati. Maksimalno može biti 170 žrtava koje će biti ukopane ove godine. Jako teško, to ne može biti nikad lako, svi su dan teški, ali 11. ali juli mjesec je težak za sve normalne ljude, a ne samo za porodice preživjele žrtve genocida. Međutim, mnoge su majke umrle, nisu saznale istinu za svoje najmilije. 7. jula, dan uoči početka Marša mira, bit će otvorena izložba fotografija iz proboja juli 95. Dan poslije planirano je svečano otkrivanje spomenika Ejubu Goliću, jednom od srebreničkih komandanata.